se kopa samo taj deo ili sve? Celo brdo skidao. A? Celo brdo se skidao, 80 metara ulazi u brdo. 80 metara u brdo? A sve ovo ili? Ne. Do kraja? Dve godine. Dve godine? Boga mi, veliki posao. A kakva je to zemlja? Ima i glina, ima svašta. A? Evo ga ide.